بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، واجني بريسوتني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Evo, nakon određene pauze koja je potrajala, nastavljamo ponovo sa našim redovnim dersom i odlučili smo da započnemo priču o najvažnijoj knjizi poslije Kur'ana časnoga, a to je knjiga imama Buhari, rahimahullahu ta'ala. Da komentiramo hadise Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koje je zabilježio i sakupio imam Buhari, rahmatullahi alaihi, u svojoj zbirci hadisa Al-Jami'u Sahih, koju je nazvao sveobuhvatna zbirka vjerodostojnih hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je nevjerovatna knjiga. Kao što je nevjerovatan pisac iste. I kada god govorimo i čitamo o ovoj knjizi i o njenom piscu, ostanemo bez teksta, impresionirani i začuđeni sa svim onim što je uradio ovaj čovjek. Ovo je jedan od najvećih definitivno alima i učenjaka i imama koji je postojao. Ali pored toga što je imao veoma veliko znanje, to je čovjek kojeg je krasila posebna pobožnost. I definitivno možemo reći da je on imao posebno iskren odnos prema uzvišenom Allahu dželle ve ala. To možemo da tvrdimo jer najbolji dokaz jeste ova knjiga. Ova knjiga je toliko prihvaćena u ummetu da maltene se ummet složio oko njene vjerodostojnosti. I samo određene sekte, baš one koje su skroz zalutale i skroz skrenula sa pravoga puta, osporavaju autoritet imama Buharije i vjerodostojnost i legitimitet njegovih hadisa, a čak i veoma veliki broj različitih pravaca i sekti, frakcija, one priznaju imama Buhariju, rahimahullahu ta'ala. I zbog toga je zaista velika čast družiti se sa hadisima Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koje je on zabilježio. Nećemo detaljno govoriti o njemu jer vrlo često ste vi slušali njegovu biografiju. Samo ćemo nekoliko stvari reći vezano za ovu knjigu. On je prvi čovjek koji je napisao zbirku hadisa u kojoj su smješteni samo vjerodostojni hadisi. Dakle, to je on prvi uradio, rahimahullahu ta'ala. Ali prva knjiga koja je zapisana iz hadisa jeste knjiga imama Malika Muwatta. Ali u njoj postoje i hadisi oko kojih učenjaci raspravljaju jesu li vjerodostojni, nisu li vjerodostojni itd. Ali kada je u pitanju knjiga imama Buharije, onda možemo reći da je to prva knjiga iz hadisa koja je na jednom mjestu sabrala i obuhvatila samo one hadise koji su vjerodostojni, da ih je Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao. Ovo je jedan veoma odgovoran i pedantan čovjek, veliki pregalac i veliki radnik. Ovu knjigu je pisao 16 godina. 16 godina je pisao i kažu da u njegovoj biografiji vele da nije zapisao ni jedan hadis, a da nije imao abdest, da se nije okupao, da nije bio pod abdestom. I kažu neki klanjao bi dva rekata pa bi onda zapisao taj hadis onda gdje je mislio da je to vjerodostojno. Ovo nije samo hadijska knjiga. Ovo je i knjiga fikha. Ovo je i knjiga akaida. Jer on je kroz svoja poglavlja i kroz naslove u poglavljima objasnio svoje znanje. I do današnjih dana ljudi ponekad
se razilaze šta je imam Buharija rahimahullahu ta'ala tačno ciljao određenim naslovom i određenim poglavljem, koja je tajna toga što je on određeni naslov spomenuo, kako ga je spomenuo i zašto je taj hadis tako tretirao. I zbog toga je on čovjek koji je u nekim prilikama jedan hadis spomenuo na 20 mjesta. Ali nigdje nije pomenuo cijeli hadis dva puta, nego samo jedan hadis i onda na 20 mjesta spomene dijelove tog hadisa. Uzme samo ono što mu treba kao dokaz i kao argument. Ali on je, rahimahullahu ta'ala, nakon što je zaista doživio vrhunac priznanja i autoriteta i u različitim dijelovima islamskog ummeta, također bio žrtva određenih hajki protiv njega. A sam kaže da je imao 1000 šejhova, 1000 učenjaka. 1000 učenjaka je on imao i od svih njih je znanje uzimao. Kaže, od 1000 ljudi sam učio i svaki od njih je govorio da se iman sastoji od riječi i djela. Dakle, da su djela sastavni dio imana. Da nije iman samo spoznaja, kao što kažu džehmije. Da nije iman samo da kažeš riječi istine, da posvjedočiš, kao što kažu keramije. Već je iman u stvari da kažeš, čvrsto vjeruješ u to što govoriš i da potvrdiš djelima to što pričaš. Tako je imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, dakle, govorio. Nevjerovatan trud, nakon iskrenosti, nevjerovatan trud i nevjerovatna požrtvovanost na Božijem putu. A onda ga Allah subhanahu wa ta'ala tako uzdigao da je on u stvari autoritet oko koga se niko ne spori među muslimanima. On je porijeklom iz mjesta Buhara, to je grad, poznati grad danas i do današnjih dana. On nije Arap. Zanimljivo je da nije Arap. I pisci svih šest hadijskih zbirki, najvažnijih hadijskih zbirki iz hadisa, nisu Arapi. To je dokaz univerzalnosti ove Allahove Žešanohu vjere. Veličine ove Allahove Žešanohu vjere. I da onaj ko se prihvati istine, ko se prihvati vjere, Allah će ga uzdići bez obzira iz kojega u naroda poticao, bez obzira iz koje porodice da vodi porijeklo i tako dalje. To je Božija pravda da je Allah Žešanohu taj koji vaga i vrednuje ispravnom vagom i po kvalitetu, a ne po nekim neispravnim vagama i razbaždarenim dakle, vagama. Tako da je on doživio neprijatnosti čak i u svome mjestu, u Buhari, u Neisaboru i do te mjere da je protjeran, zamislite, mislim, stvarno šta se sve na ovom dunjaluku može desiti da se imam u Buhari i to desi. Nakon što su ga dočekali na nogama i u karavanama i u kolonama ljudi da uđe u te gradove, kasnije su počeli da šire neke fitne i smutnje po pitanju imama Buharije, po pitanju nekih mesela. I onda su nahuškali vladare i protjerali su imama Buharije, rahimahullahu ta'ala. I onda je on zamolio Allaha Žešanovu da mu uzme dušu. Iako je u svom sahihu spomenuo hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjuje da musliman moli Allaha za smrt. To je zabranjeno. I to je veličanstven također hadis gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nas uči da volimo život i da iskorištavamo život, da iskorištavamo resurse koje nam je Allah džellešanuhu dao. Ali onda nađemo imama Buhariju rahimehullahu ta'ala gdje on zamoli Allaha da mu uzme dušu. Da mu uzme dušu i da ga usmrti. I usmrtio ga je, subhanahu wa ta'ala. Usmrtio ga je negdje na putu između tih gradova. Tamo
koje, to su gradovi koji su bili u sastavnom dijelu bivših ruskih republika. I mali broj je klanjao dženazu imam Buhari rahimahullah. Međutim, pogledajte samo, to je velika lekcija. Ti huškači, te neznalice i ahmaci koji su huškali vlast protiv imam Buhari, oni su mislili da su uspjeli, odbačen čovjek, protjeran itd. itd. Ali uzdizanje i spuštanje ljudi je u rukama gospodara nebesa i zemlje. Dakle, kada te Allah Žešanu hoće uzdići, ne može niko, ama niko, pa makar se svi svjetovi sakupili, ne možete poniženim učiniti. I obrnuto. Zato je najisplativiji put, put istine i put pravde. On je ponekad i težak i naporan i izazovan i tako da. Međutim, on je najisplativiji na kraju. On je najisplativiji. A put neistine, put zla, put laži, prevara, demagogije, obmane i tako dalje i tako dalje. Dakle, taj put se ne isplati. Ono može da zablista u momentu da se učini je to je to i masa i hajka i priča i slava i ovo i ono. Međutim, nema Kabula. Tu nema Kabula. Zato onda je Allah Žešanu dao Kabul ovoj knjizi nevjerovatno. Zbog iskrenosti ovoga čovjeka. I samo kad kaže Buhari, svako šuti. Svako šuti. Onda ćete vidjeti sa druge strane, slično je imao situaciju ima Malik rahmetullahi alejhi kada je pisao knjigu Muvatta. Mnogi učenjaci su tada u Medini počeli da pišu knjigu pod istim nazivom Muvatta. I onda su došli kod imama Malika rahmetullahi alejhi. Muvatta znači ona knjiga oko koje su se učenjaci složili. Dakle, on je iznio tu knjigu i predstavio je, prezentirao je učenim ljudima fevata u alejha. Oni su se složili da je to ispravna knjiga. Zato se ona zove Muvatta. I rekli su imamu Maliku, pa dobro, sada ti pišeš tu knjigu, međutim, pogledaj, na desetine ljudi pišu knjigu pod istim naslovom. On je rekao, ma kene lillahi jebha. Ono što bude iskreno i čistih, iz čistih pobuda i namjera urađeno radi Allahovog zadovoljstva, to će ostati. I zaista nijedna knjiga od tih pomenutih i u najavi, koje su bile u najavi da budu napisane i da budu izdate, ni jedna ne postoji, samo knjiga imama Malika rahmetullahi alejhi. Kada govorim na ovu temu, ne mogu da se ne osvrnem. Mi se sjećamo, koji smo pomalo zakačili, neko manje, neko više, neko od vas možda nije ni malo, ali sigurno ste ulazili u kuće ljudi koji su iz vremena komunizma u svoje vetrine spakovali tomove i tomove knjiga iz komunističkog perioda. To su one zelene, crvene knjige itd. itd. To su knjige kojima je uzvišeni Allah Žešanu uzdigao beričet. To su knjige koje su naručene. To su knjige koje su ljudi pisali po narudžbini režima. Moraju da napišu knjige iz ekonomije i iz svih tih njihovih oblasti i pravaca, pa možda i romane, i iz književnosti itd. itd. I svi ti ljudi koji su pripadali tom jednom od najgorih sistema koji se pojavio u čovječanstvu, oni su zato trpali te knjige. Međutim, nema beričeta u tim knjigama. Gdje su te knjige? Nema tu beričeta. Samo ono što je vezano za istinu, samo ono što je vezano za hak, to ostaje. I zato veliki pisci, bez obzira iz kojih oni naroda poticaju, da li bio Šekspir, da li bio Dostojevski, Tolstoj, i ti veliki ljudi, da li bio Homer, Platon, Aristotel, onda drugi veliki učenjaci, veliki umovi, njihove knjige su trajale i traju zbog toga što imaju istine u sebi. Zbog toga što imaju šta? Istinu u sebi. Čak su ti veliki pisci ponekad kroz romane, kroz svoje knjige na jedan zapakovan način govorili ljudima o istini iako nisu smeli javno da kažu. Ali je Allah subhanahu wa ta'ala dao kabula tim knjigama. A kako onda tek
reći nešto za knjigu koja je obuhvatila hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, najvjerodostojnije hadise. I zaista je čitanje hadisa Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jedan od najljepših ibadeta. I kažu da bi učenjaci, kada bi ih na nekoj lađi ili neki musibe zadesio, čitali bi knjigu imama Buhari, rahmetullahi alejhi, nadajući se da se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da ih izbavi, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da im se smiluje. Jer to je objava. Kao što je Kur'an objava, također i hadisi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem su objava. Nevjerovatan je pristup imama Buharije u redoslijedu ovih poglavlja koje je on spomenuo. Na prvo mjesto je pomenuo Kitabu Bedir Vahi, poglavlje o početku objave. Na prvom mjestu je spomenuo objavu. Nakon toga je spomenuo Kitabul Iman, poglavlje o vjerovanju u Allaha Žešanu. A onda nakon toga je spomenuo Kitabul Ilm, poglavlje o znanju. A onda nakon toga je spomenuo Kitabu Tahare, poglavlje o namazu, pa Kitabu Salja, poglavlje o namazu, Kitabu Tahare, poglavlje o čistoći, pa onda Kitabu Salja, poglavlje o namazu i tako redom. I na kraju je završio svoju knjigu sa Kitabu Tevhid, poglavlje o Allahovoj jednoći. Nevjerovatan čovjek, ovo je stvarno nevjerovatan čovjek. To je Allah Žešanuhu ga nadahnuo da takvo djelo ostavi za sebe koje će do sudnje dana da blista da obasjava ljudima put. Zašto poglavlje objavi? Zato što bez objave čovječanstvo ne može da nađe pravi put. Objava je izvor svjetla. Ne može bez objave da se nađe pravi put. I ti ćeš vidjeti velike umove, pametne ljudi. Dan danas, pametni ljudi, inteligentni, oštroumni, razumni ljudi, pismeni, školovani. Međutim, ako nemaju objave, oni su sa druge strane ko takve kardinalne greške prave da ne možeš da povjeruješ. Kao mala djeca i još gore od toga. Ne može bez objave, braćo moje draga. Ne može bez objave da se do kraja nađe pravi put. I zato je Allah Žešanuhu slao objavu i zato je slao poslanike. Objava je jako važna. I objava je izvor znanja. Glavni izvor znanja jeste objava. A komunisti, ateisti, komunisti nekada i komunisti sada, neokomunisti, ovi moderni komunisti i danas komunizam vlada svijetom. A šta znači komunizam? To znači, to su oni ljudi, one frakcije, ona ideologija koja protjeruje vjeru iz života ljudi. To je na sceni, zar ne? Oni sada samo vole da vjera postoji tamo onako kao kulturna neka komponenta, kao tradicija, ponekad da se to ode u džamiju, ponekad da se ode u bogomolju, ponekad nešto da se spomene i tako kao neka ceremonija i tako dalje, ali što se tiče života, oni su gospodari života i smrti. Oni naređuju, oni zabranjuju, oni propisuju, oni uspostavljaju poredak i tako dalje. Komunisti smatraju da, ili materijalistički pristup znanju, oni kažu da je izvor znanja samo empirija. A šta znači empirija? Empirija znači ono što možeš da dotakneš, da vidiš, da čuješ, da osjetiš i tako dalje. I oni objavu u potpunosti izbacuju kao izvor znanja. A to je najvažniji izvor znanja. To je Allahov izvor znanja. To je gospodar svih svjetova. To je Allah dželle ve'ala. Objava je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zamislite koliko su oni sebe skučili, koliko su oni sebe ograničili i koliko su oni čovječanstvu zulum i nepravdu učinili time što su isključili objavu. Objava je kod nas u islamskoj percepciji znanja prvi izvor znanja. Jer je objava izvor nužnog znanja. I zamislite, oni sada dođe čovjek, a Allahovo stvorenje i kaže, pa stan da vidimo, da dokažemo postoji li Bog, ne postoji li Bog, da on dokaže nešto tobe, ja rabi, ti da mi dokazuješ. Postojanje Boga, dokazivanje postojanje Boga je najveća besmislica. Najveća besmislica. Jer je to nužno znanje, nešto što je usađen u našoj fitri, u našoj ontologiji, suštini, a ontologija znači postojanje od vajkada. Stalno je to tu. Znanje o Allahu Žešanu, jer je on oduvijek, on je prvi subhanahu wa ta'ala i on je posljednji. I tako redom. Zato je imam Buhari kaže Kitabul Vahij,
poglavlje objavi. A onda nakon toga Kitabul Iman. Nema vjerovanja bez objave. Ne možeš da vjeruješ kako ti hoćeš, nego moraš da vjeruješ onako kako ti je Allah Dželešanu propisao direktno ili preko svojih poslanika, ali to je sve u stvari preko njegovih poslanika. Jer je izvor vjere objava. Izvor vjere je objava. I iman, vjerovanje se bazira na informacijama. Na ahbarima, na informacijama, a te informacije dolaze od Allaha dželle ve'ala. Vjerodostojne informacije i mi vjerujemo u ono što je Allah šanoh objavio. Poglavlje o imanu, zatim nakon toga poglavlje o znanju. I znanje je jako važno. Odnosno, i ilm kao jedna specifičnost kojom je uzvišeni Allah počastio čovjeka. Čovjek je počašćen znanjem, ali crpi ga iz objave, crpi znanje također iz književnosti, odnosno iz nadahnuće koje Allah šanu daje ljudima. Crpi ga također iz empirije, nema smetnje, dokazivanja, fizičkog dokazivanja. Crpi ga također iz filozofskih misli koje je uzvišeni Allah šanu, također velike filozofe koje je Allah subhanahu wa ta'ala nadahnuo. Ali naravno govorimo o filozofima koji su o filozofiji koja nije u kontradiktornosti sa vjerom i sa ispravnim vjerovanjem. Jedan od najvećih filozofa je bio Ibn Taymije rahmetullahi alejhi. Dakle, i veliki drugi islamski filozofi koji su naravno dali veliki doprinos, jer sama riječ filozofija znači izraziti dobrodošlicu znanju. Filozofija, riječ filozofije znači izraziti dobrodošlicu znanju. To je prelijepo značenje. Ali naravno, valjanom i ispravnom znanju. Onda nakon toga dolazi poglavlje o čistoći, o namazu i tako redom. Ne može bez znanja. I obrede svoje propise baziraš na znanju i na imanu. Prvo se šehad izgovara, prvo se vjeruje, pa se onda radi i postupa. A da bi radi, moraš da naučiš. I kada je sve završio, kitabu salah, kitabu saum, kitabu zekat, poglavlje o zekatu, o međuljudskim odnosima i tako redom, kitabul megazi, poglavlje o pohodima, kitabul fiten, poglavlje o iskušenjima i na kraju kitabu tevahid. Opet završava svoju knjigu sa najvažnijim poglavljem i najvažnijom komponentom, a to je tevahid, Allahova jednoća, opet iman. Šta to znači? To znači da čovjek što postane punoletan, mora da izgovori šehadet, a i rađa se sa šehadetom, rađa se u šehadetu, mora da očuva šehadet tokom cijelog svoga života, rada i djelovanja, i poenta je da umreš na tevhidu. I na kraju je zadnji hadis koji je spomenuo u svojoj knjizi, jeste hadis od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, u kojem Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže kelimetani, dvije riječi, hafifetani ala lisani, koje su lahke na jeziku, thaqilatani fil mizani, teške na mizanu, i habibetani lar rahmani, a drage milostivom Allahu subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Završava se knjiga ovim hadisom u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno Rasulullah s.a.v. kroz nadahnuće uzvišenog Allah žešanuhu nam govori da čovjek treba da završi život sa la ilaha illallah, sa veličanjem uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, jer u stvari naš početak je sa zahvalom Allahu dželle ve ala. Kažu kada je vjerodostojan hadis u sahihu, kada je Allah dželle ve ala stvorio Adama i kada mu udahnuo dušu, kihnuo je i prvo što je rekao čovjek, odnosno rekao je alhamdulillah, hvala Allahu dželle ve ala, hvala neka uzvišeni Allah i njemu. Hvala neka Allah i njemu hvala. Hvaljenje Allaha i zahvaljivanje su dva pojma. Hvaljenje Allah zato što on to zaslužuje, a zahvaljivanje Allahu jeste zbog njegovih blagodati prema nama. Allah zaslužuje da se hvali, pa makar nam nijednu blagodat ne dao. Jer on zaslužuje to savršenim svojim bićem. A zahvaljujemo mu se zbog svake blagodati, a svaka blagodat je od njega. I onda naravno dvije riječi i spominje se mizan, vaganje dobrih dijela, to je kraj čovjekovog puta na sudnjem danu i inša Allahu ta'ala pristanište džennet.
Nevjerovatne poruke imam Buhari, rahmetullahi alaihi, spomenuo u ovim hadisima, odnosno u ovoj knjizi, u ovom rasporedu. I ulema se do današnjih dana i čovječanstvo divi i divit će se do sudnjeg dana i rahmetullahi, neka je Allahova milost ovom velikom čovjeku koji je zaista dao veliki doprinos za islam i za muslimane. Kaže, bismillahirrahmanirrahim, započeo je svoju knjigu sa bismilom, u ime Allaha dželešanuhu, milostivog, samilosnog. Kitabu Bedil Vahij, poglavlja o početku objave, i kejfe kane bedul vahij la Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kako je bio početak objave Rasulullahu Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I onda je spomenuo riječi uzvišenog Allaha u kojima kaže inna auhajna ilajki kema auhajna ila Nuhi wa nabijine min ba'di, mi smo objavili tebi ili objavljujemo tebi kao što smo objavili Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega. A nakon toga je spomenuo prvi hadis, to jeste hadis od Umara ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu. Dakle, kakav je bio početak objave? Ovdje je imam Buharija spomenuo ili započeo svoju knjigu bismilom. Nije je započeo sa zahvalom Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, tako dalje, tako dalje. Spominje se u nekim hadisima da svaki govor u kojem, koji se ne započne sa zahvalom Allahu i salavatom na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da je to nepotpun govor, da je to nepotpun govor. I neki su prigovorili imamu Buhari zašto nije započeo svoju knjigu na taj način. Zahvalom Allahu dželle ve ala i salavatom na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, nego samo bismilom. Onda su odgovor je sljedeći, zato što ovi hadisi u kojima se spominje da treba da se započne svaki govor zahvalom Allahu dželle i salavatom na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, nisu na stepenu vjerodostojnosti po kriterijumu imama Buhari rahmetullahi alaihi. Njegov kriterij je mnogo visok. Ne može svaki hadis da dođe, da dobije priliku da bude tretiran u smislu da ga zapiše, da ga zabilježi, da ga stavi u svoju knjigu ili da postupa po njemu imam Buhari rahmetullahi alaihi. Ovi hadisi oko njih postoji razlaz među ulemom. Naravno, oni dolaze do stepena hasena, to jeste prihvatljivosti, da mogu da služe kao dokaz. Međutim, imam Buhari ima veoma veliki stepen kada je njegov kriterij vrednovanja hadisa u pitanju. Onda je on je se zadovolio sa bismilom, jer bismila je Kur'an. Bismila je Kur'an. Bismila je sastavni dio Kur'ana. Sastavni je dio sure Neml. Innehu min Sulejmana wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Allah dželešanuhu je objavio citirajući onu predsjednicu ili kraljicu Sabe, spominje njenu priču, to je inače mnogo pametna žena bila, i onda ona pominje da je Sulejman poslao pismo i da počinje to pismo bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilostivog. Kažem da je pametna zato što je ona je se savjetovala sa svojom elitom, sa svojom svitom. Oni su joj rekli ti si jaka, mi smo jaki, mi da se borimo i tako dalje. Ona kaže innel muluke da dehalu qarjete nefseduha wa dja'alu izzete ahliha dhille. A Allah joj je potvrdio te riječi gdje ona kaže zaista veliki vladari, silni vladari, kada uđu u neki grad, efseduha, unište ga, wa dja'alu izzete ahliha dhille, i one koji su bili ponosni, dostojanstveni, ugledi, oni ih ponize. A onda Allah dželešanuhu potvrđuje ispravnost tih njenih stavova, kaže wa kedalike jef'alun, oni zaista tako postupaju. Zamislite, Allah dželešanuhu je potvrdio ispravnost ovog njenog stava. I ona se pokori Sulejmanu, ali primi islam, pametna žena. Eslemtu ma'a Sulejmanu lillahi rabbil alamin, ja se primam islam i pokoravam se Allahu dželle ve ala u potpunosti i tijelom i dušom i razumom i na svaki način, zajedno sa svojim narodom, sa svojom državom, pokoravam se Allahu dželešanuhu, zajedno sa Sulejmanom, alejhi salatu vesselam, jer je on Allahu dželešanuhu poslanik i on je poseban i neprekosnoveni vladar. Ovdje imam Buhari, rahmetullahi alejhi, postupio kao što je postupio Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je svoja pisma, svoja obraćanja vladarima započinjao sa bismilom, bismillahirrahmanirrahim.
I onda se ova njegova knjiga u stvari smatra, on je smatra s određenom poslanicom učenjacima, ulemi, umetu, svim muslimanima. Svim muslimanima. I zato je započeo na ovaj način, a bismila je utemeljena u Kur'anu, časnome. Zatim, bismillahirrahmanirrahim, nije htio također ništa, ničemu da dade prednost nad Allahovim šanom govorom. Nad Allahovim šanom govorom i praksom, Allahovom praksom u Kur'anu časnome koju je on, dakle, kojom nas je on podučio. Također, u ime Allaha, milostiv, samilostiv, ovdje postoji određeno izostavljanje. Šta u ime Allaha? Ovdje je određeni glagol izostavljen. Određeni glagol je izostavljen koji se podrazumijeva shodno kontekstu i ambijentu. Dakle, ako kažeš bismillah prije nego jedeš, kažeš bismillah u ime Allaha. Šta to znači? U ime Allaha jedem. Kada kažeš bismillahirrahmanirrahim pa staneš da pišeš, to znači, pa počneš da pišeš, to znači u ime Allaha pišem. Prije nego počneš čitati kažeš bismillahi, to znači u tom slučaju znači u ime Allaha počinjem da čitam ili čitam. Nije isključena varijanta, također islamski učenjaci u objašnjenju ovog postupka imama Buharije kažu da nije isključena varijanta da je on spomenuo hamd i salavate, zahvalu Allahu džellel šanuhu i salavate, ali tiho, nije ih zapisao, nego je napisao bismillahirrahmanirrahim, a rekao je alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa ala, i tako dalje, ili je proučio onu hutbetul hađe, način na koji je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem započinjao svoje govore, innel hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, ono što slušate na hutbama, to je utemeljeno u praksi Rasulullah Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kada bi se obraćao ljudima. Što i učenjaci kažu, nije isključeno da imam Buhari to spomenuo, tako da je to jednostavna stvar i da nema tu nikakvih problema, ali učenjaci objašnjavaju zašto je to tako radio imam Buhari, rahmetullahi alejhi. Vahij znači obavještenje. Vahij iha, evha, juhi, ihaun. To znači u stvari obavještavanje u tajnosti ili u tišini, a u jeziku tako znači. A u šerijatskoj stručnoj terminologiji to znači el i'lamu bi šer'a, obavještavanje objavom da Allah dželešanuhu obavijesti određenog poslanika objavom. Zašto je imam Buharija ovdje spomenuo ovaj ajet, inna auhajna ilejke kema auhajna ila nuhi wa nabijina min ba'd, mi smo tebi objavili kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima koji su bili poslije njega. Dakle, mi tebi objavljujemo, Muhammede, o vjerovjesniče, spuštamo ti objavu, a način objavljivanja tebi je u stvari isti onaj način koji je bio prisutan kada su u pitanju ostali Allahovi vjerovjesnici, poslanici prije svega, počev od Nuha alejhiselam, pa onda svih onih ostalih koji su došli poslije njega. To jeste da su objave poslanicima u početku bile najavljivane u stvari kroz istinite snove. Kažu da su svi Allahovi poslanici. Na taj način je započet proces spuštanja objave svakom od njih. Onda zašto je Nuh alejhiselatu vesselam ovdje spomenuo? Zato što je Nuh prvi poslanik. To smo vrlo često spominjali na našim dersovima i vi ste to zapamtili. Da je Nuh prvi Allahov poslanik, a Adem je vjerovjesnik, a poslanik je na većoj deređi od vjerovjesnika. Poslanik je Resul, a vjerovjesnik je Nebijun. I poslanici dolaze sa novim šerijatom, novim vjerozakonom, novim propisima, derogiraju prethodne propise, neke potvrđuju, neke derogiraju, nove donose uz Allahovu džšanuhu dozvolu i dobro. Onda nakon toga dolazi hadis, prvi hadis.
Haddathana Humeidiju, kaže Imam Buhari, rahmetullahi alejhi, Abdullah ibn Zubeir. Pa onda kaže, haddathana Sufjan, pričao nam je Humeidi, a on kaže, pričao nam je Sufjan i tako redom, do Alqame ibn Waqqasa al-Lejthija, koji kaže, sami'at Umar ibn Khattab, čuo sam Umar ibn Khattab, radijallahu ta'ala, ala al-mimberi, na mimberu, kako kaže, to jeste mimber Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Na mimberu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam čuo ga je kako kaže, innama al-a'malu bin-niyyat, zaista su djela po namjerama, wa innama likulli imrin ma nawa, i svakom čovjeku pripada ono što je namjerio. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kom pa čija hijra bude radi Allaha i poslanika, ona će biti radi Allaha dželle ve ala i poslanika. Faman kan hijratuhu ila dunya yusiba wa imratin yankaha fa hijratuhu ila ma hajra ilayhi, a onaj čija hijra bude radi dunjaluka da ga postigne ili neke žene da je oženi, njegova hijra je zbog onoga zbog čega je i učinio tu hijru. E pogledajte Imam Buhari rahmetullahi alejhi. Prvi hadis koji je spomenuo u svojoj knjizi je hadis od Humeidija, to je Abdullah ibn Zubeir. A on je čovjek, njegovo kunije na nadimak Ebu Bekr, Mekelija, poznati alim učenjak iz Mekke. On naravno je iz loze, njegova loza se susreće sa lozom Hadidže radijallahu ta'ala anha, a onda se njegova loza spaja sa lozom Rasulullaha Muhammeda. Dakle, od Mekelija je, od Kurešija. I kaže Imam Ibn Hajar rahmetullahi alejhi, pogledajte preciznost Imam Buharije. Započinje prvi hadis sa prvim svojim šejhom i učiteljem, a to je Humeidi, koji je iz Mekke. Zašto? Zato što je objava počela u Mekki. I počinje sa prvim ravijom, prvim prenosiocom koji je iz Mekke, da bi poslao poruku da je objava bila u Mekki. A onda drugi hadis počinje, prenosi ga od imama Malika, a on je od stanovnika Medine, a to je drugi grad u kojem je Rasulullah dobijao objavu, u kojem je živio Rasulullah Muhammed. Nevjerovatno. Nevjerovatan pristup imama Buhari, rahmetullahi alejhi. Dakle, ništa nije onako, tek je onako, haj bogati, bilo koji ravije i bilo koji hadis, ne? I zašto ovaj hadis, imam Buhari, rahmetullahi alejhi, spominje na prvom mjestu? Hadis oko kojeg islamski učenjaci dakle puno govore, i slušali ste vi ovaj hadis. Međutim, ovaj hadis je toliko važan i toliko bitan da je on u stvari hadis koji ne može da bude prevaziđen. Hadis koji je svakom od nas potreban i hadis na koji treba uvijek da se vraćamo, da se sjećamo na ovaj hadis, da se preispitujemo. I ovaj hadis je u stvari regulator i korektiv naših namjera, naših nijeta, naših motiva, naših dijela, dok smo živi. I hadisi Resulullaha sallallahu se ne mogu da dosade. Kao što Kur'an ne može da dosadi, ne može ni hadis Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da dosadi. Jer kao što je Kur'an objava, i hadis Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je također objava. Za ovaj hadis kažu islamski učenjaci da je on u stvari jedan od tri hadisa na kojima počiva cijela vjera. Drugi hadis jeste men ahdese fi emrina hada lama lejse minu, ili men amel amel lejse ala emrina fehuva rad, ko uradi nešto što nije shodno i skladno našem šerijatu i našem sunnetu, to se odbacuje. I treći hadis jeste el halalu bejin, el haramu bejin, halal je jasan, haram je jasan, u bejnehuma umuru muštebihata, između toga su sumnjive stvari. I kažu učenjaci u stvari da ne postoji sadržajniji, korisniji, obuhvatniji hadis od ovog hadisa Rasulullaha Muhammeda s.a.w. To jeste innama al-a'malu bin-niyyat. I kažu da imam Šafija, a prije njega
Ebu Davud, Ahmed ibn Hanbel, Ali el-Medini, Dare Kutni, Hamza el-Kinani, svi su rekli da je on trećina islama, neki rekli četvrtina islama i tako dalje. A imam Mehdi je rekao da on ulazi u 30 poglavlja znanja. Imam Šafi je rekao u 70 poglavlja znanja, ali u stvari drugi su rekli, Abdurrahman el-Mehdi je rekao da iznad, na početku svakog poglavlja treba se spomenuti ovaj hadis. Ovaj hadis je u stvari na početku i prije svakoga djela. On je osnova. On je osnova, u to nema nikakve sumnje. Jer ko postupi ispravno po ovom hadisu, on je se spasio. On je se spasio i on ima nešto od toga djela i truda i napora. Ako ovdje promaši, džaba mu je trud. Džaba mu je trud, džaba mu je dakle cjelokupni napor, cjelokupni napor. Innamal a'malu binniyat. Ali prije toga ovdje se spominje, u stvari to ćemo kasnije spomenuti, spominjanje hidžre. Innamal a'malu binniyat. Zaista su djela po namjerama, djela su po namjerama ili od namjera zavise djela. Ili samo od namjera zavise djela. Innema je formulacija koja znači hasr, a to znači ograničavanje. Ograničavanje. Dakle, djela zavise samo od namjera. Samo od namjera. Jedino od namjera ili po namjerama se vrednuju djela. Zato je jako, jako bitna ova formulacija. Innama al-a'malu binnijat. Innama, ova formulacija, dakle, ona znači ograničavanje, to znači da su djela shodno namjerama. Učenjaci vele, u stvari, ispravnost djela, neki su rekli potpunost, ali je ispravno, ispravnost djela. Ispravnost djela zavisi od njihovih namjera. Ako su namjere ispravne, djela su ispravna. Ako su namjere pomiješane, ako su namjere neispravne, onda su neispravna i sva djela koja se kasnije urade i učine. Kroz namjeru, to jeste nijet, ovo je neva jenvi nijetun, to je u stvari masdar ili infinitiv od ovog glagola neva jenu i nijetun. To je riječ koja je poznata svima nama i nama, ne Arapima. To je, dakle, nijet i namjera i motiv. A to znači da imamo kod ovog propisa imamo dvije stvari. Dvije stvari. Kod nijeta imamo dvije stvari. A to jeste ihlasunije, to jeste čistoća namjere. Ili čistota namjere. Da imaš čistu namjeru. A čistota u stvari znači da je Allahovo zadovoljstvo i postizanje Božjeg zadovoljstva te je natjeralo da činiš to dobro djelo. Ako te je to potaklo, onda je u redu, to je djelo ispravno, to će djelo biti i primljeno kod Allaha dželle ve ala, kod Allaha subhanahu wa taala. Ali također kod nijeta imamo i razlikovanje određenih ibadeta. Pa kada hoćeš da klanjaš, da nijetom i namjerom odvojiš na filu od farza, farz od na file, farza od farza, podne od ikindije, ikindiju od akšama i tako redom. Dakle, imamo dvije stvari kod nijeta. Da preciziraš šta to ti radiš, ili na fila, ili farz, šta je. A druga stvar jeste ihlas, a to je ihlas, a to znači čistoća. Ihlas znači čistoća, čistota namjere. A sidq, iskrenost, je drugo. To je druga riječ. Iskrenost je nešto drugo. Da nas Allah pomogne, inša Allah, ustrajemo do kraja. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.